Poljoprivrednici 28. decembra izlaze na proteste na dva granična prelaza, kažu u Udruženju poljoprivrednika Semberije i Majevice. Na terminale graničnih prelaza, samo za teretni saobraćaj, znači to su terminala Rača i terminala Gradiška. Do danas nismo dobili odgovor od Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa. Naši zahtjevi ostaju isti, znači zaštita domaće proizvodnje, uvođenje plemana i carina na uvoznu robu, mesa, mlijeka i povrća i voća i sve u visini onoliko koliko je realno, a da se pokuša poljoprivredna proizvodnja zaštiti tu što je više moguće. Ali evo vidite, nemamo odluku da nas sjedimo, da makar da razgovaramo. I dok stanje sa terena pokazuje da tržišnih viškova nema jer se stoka tovarila i nakon interventnog otkupa, oni koji su sredinom decembra tražili uvođenje zaštitnih mjera od zahtjeva nisu odustali, pa samim tim ni od protesta na koje će poručuju izaći traktorima. Da se ljudi pripremaju na veliko, da jednostavno traktori su svi spremni i ako Bog da, u ponedjeljak mi ćemo izaći na ulice. Problem je, priznaju, niska otkupna cijena stoke i prekomjeran uvoz. Količine se iz dana u dan mijenjaju, ali u suštini priča se sva svodi, znači, na otkup mesa na niskoj cijeni zbog nekontrolisanog uvoza i svema ostalog, jer ljudi na ovakav način ne mogu preživjeti. Jer zima ide i to je za poljoprivredu veoma težak ciklus sad preživjeti do marta, ali u suštini priča se svodi, znači, da ljudi moraju biti zaštićeni od strane države. Protestovali su poljoprivrednici u Semberiji i Posavini i u februaru ove godine, zbog, kako su tada rekli, dodatnog PDV-a koji duvanarima na osnovu pretpostavljene proizvodnje naplaćuje Uprava za indirektno oporezivanje. Uzimajući u obzir da je proizvodnja duvana zasnovana u manjem obimu, te da je manje otkupljenog duvana ove godine, postavlja se pitanje da li je ovo dobar put za rješavanje problema sa kojima su suočeni poljoprivrednici. Mi da izađemo nakon par sati i odemo kući, opet sutra trla baba dan, od toga nema ništa. Znači, slabo se mi pitamo o proizvodnji koji proizvodimo. I želio bi na kraju da kažem da stvarno treba ispoštovati poljoprivredne proizvođače. Evo, pogledajte sad je kako je i mlijek, da ne govorim, sve je bagatela. Proteste koji je najavljen za ponedjeljak bit će protesta opomene nadležnim, kažu Udruženju poljoprivrednika Semberije i Majevice. Mi ćemo ići do kraja, znači pa šta bude, bude. Mi nemamo šta izgubiti. Ako ne dođe, ne budemo imali neki konkretan odgovor u nekom najkraćem roku od relevantnih predstavnika institucija vlasti u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, mi ćemo izaći sve blokirati i nema više života, tu gotovo je završeno. I sve što se može blokirati u ovoj državi, u Bosni i Hercegovini, i u Tuzli, i u Sarajevu, i u Bijeljni, i u Banja Luci, sve će biti takav je. Za sad bio predlog, nije donijeta konačna odluka, ali vidjet ćemo šta će biti u ponedjeljak, kako će biti. Jer u ponedjeljak, kad izađu ljudi na proteste, mi ćemo zasjedati tu, pošto će doći svi relevantni predstavnici udruženja i čak i više nego što sam očekivao, da donesemo konačnu odluku o svemu tome. Da su poljoprivrednici prije trebali izaći na ulice, a ne da čekaju kraj godine, stava je Ljubo Maletić, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Srpske, grad Bijeljina. Uvozi se meso, uvozi se povrće, nema šta se ne uvozi, znači od igle do lokomotive se uvozi. A sve nek se uvozi ako mi nemamo to u proizvodnji. Ali pošto mi imamo to za izobilje, proizvodnju u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, onda je to stvarno, sramota i bruka da jedno june od 500 kila bude 1.500 maraka. To je jedna velika bruka, sramota, a ljudi se bore godinu dana za njega da bi ga jedno uranili. Tako isto debele svinje, 2.500 marke, prasci, 3 do 3 sad malo krenuli pred Božić. U resornom ministarstvu na BiH nivou nije nikada urađeno ništa za zaštitu domaće proizvodnje, kaže Ljubo Maletić. Ali su bili i prije predstavnici ti koji ministri za spoljne trgovine i ekonomske odnose, nijedan još nije donio za seljaka da valja. Sve priče bit će, oće, neće, tamo, vamo, nijedan. Poljoprivreda je, kaže Maletić, bila u usponu tokom 80-ih godina. Međutim, došlo je vrijeme da se kvalitetno proizvodi, ali da se nema kome prodati. Sve mu je kumovala godina pandemije. Dolaze ovdje, nude, traže. Ljudi nude, meni dolaze u prodavnicu, kaže ako ko traži, daj, molim, imam dva bika, imam jednog bika, imam pet bravaca, imam prasaca, ali niko ni traži ništa. I ova nesretna korona, i ona je udarila jadna, i ona sve nas,
Tu nema, oni ne dijele, korona ne dijeli ko je ovo, ko je ono, ali jadan seljak opet tu najviše i nastrada. Vam ne proizvede, bori se kao, bori se protiv korone, bori se da proizvede, bori se da proda, a ne može da proda. Nema kome da da. Organizatori protesta poručuju da će protesti biti organizovani u skladu sa epidemiološkim mjerama.